Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je telefonom sa visokim predstavnikom Evropske unije za spoljne poslove i bezbednostnu politiku Josepom Borelijom o dijalogu Beograda i Prištine. Vučić je rekao da je Srbija u skladu sa svojom regionalnom politikom mira i stabilnosti spremna da nastavi dijalog ukoliko Priština ukine neopravdanu i neodgovornu jednostranu meru uspostavljanja taksi na robu iz centralne Srbije, koja osim srpske privrede ugrožava i svakodnevni život Srba na Kosovu i Metohiji. On je istakao da su takse u suprotnosti sa svim evropskim pravilima slobodnog protoka robe, kao i sa obavezama koje je Priština preuzela u okviru regionalne saradnje. S tim u vezi je naglasio da je važno da evropske institucije i zemlje članice Evropske unije ostanu pri stavu da je neophodno da prištinske vlasti ukinu takse na robu iz centralne Srbije kako bi dijalog bio nastavljen. Specijalni sud u Beogradu produžio je za još mesec dana pritvor većinskom vlasniku kompanije Jovanjica Predragu Koluviji i ostalim osumnjičenim za uzgajanje marihuane na tom poljoprivrednom dobru. Pritvor im je produžen zbog opasnosti da bi mogli da u kratkom roku ponove krivično delo, rekla je za Tanjug portparolka suda Tatjana Tešić. Istraga se nastavlja, a narednih dana očekuje se i veštačenje Viber komunikacije pojedinih okrivljenih. Koluvija i ostali uhapšeni su 14. novembra, a istraga protiv njih se vodi zbog sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je po nalogu tužilaštva ušla na poljoprivredno dobro Jovanjica u blizini Stare Pazove i, kako je tada saopšteno, tamo pronašla ilegalnu laboratoriju za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima. Zaplenjeno je skoro 650 kg osušene marihuane i više od 65.000 stabljika ove opojne droge u sirovom stanju, težine skoro 4 tone. Ove nedelje počeli su radovi na iskopu kanala na državnom putu drugog A reda broj 127 na deonici Petlja Stara Pazova Stari Banovci. Za vreme izvođenja radova na snazi je naizmenično propuštanje saobraćaja regulisano ručnom signalizacijom do 16 časova, dok se od 16 časova saobraćaj odvija dvosmernu smanjenu brzinu i opreznost učesnika u saobraćaju. Radovi koje finansira javno preduzeće Putevi Srbije obezbeđeni su adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Pokrajinska vlada danas je donela rešenje kojim je utvrđeno da će materinski dodatak za nezaposlene majke za treće ili četvrto dete za 2020. godinu iznositi 15.000 dinara mesečno. Pravo na ovu pomoć u prošloj godini već je ostvarilo 657 nezaposlenih majki, a prema procenama u 2020. to pravo ostvarit će još 840 majki. Za ovu meru demografske politike u Vojvodini u ovoj godini planirana su sredstva u iznosu od 300 miliona dinara. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut izdao je preporuke građanima povodom zagađenja vazduha u gradovima u Srbiji. Ta preporuka se posebno odnosi na jutarnje i večernje sate. Kada je u pitanju zaštita zdravlja stanovništva u navedenim uslovima, preporuka instituta je da osetljive osobe ograniče svoj boravak napolju u jutarnjim i večernjim satima. Tu spadaju osobe sa hroničnim oboljenjima, mala deca i starije osobe. Prema potvrđenim informacijama iz zdravstvenih ustanova, broj dece koja su primljena na lečenje nije povećan, već je ovaj broj uobičajen u odnosu na onaj koji se beleži u prethodnim godinama u istom vremenskom periodu. Kada je u pitanju zdrava populacija, preporučuje se da se u danima sa povećanim stepenom zagađenja fizička aktivnost ne obavlja na otvorenom prostoru. Uzroci aerozagađenja su kućna ložišta, grejanje na fosilna goriva, veliki broj motornih vozila, sagorevanje lignita niskog kvaliteta, neracionalno i neefikasno trošenje energije, neefikasne tehnologije sagorevanja fosilnih goriva, neadekvatno održavanje industrijskih postrojenja i sl. Ministarstvo zdravlja i institut ističu da nema potrebe za panikom, već ukazuju na značaj primjene navedenih mera zaštite u uslovima aerozagađenja. Osnovan pre 7 godina, Socijalno-ekonomski savjet opštine Stara Pazova, koji čini po 3 predstavnika lokalne samouprave, sindikate i poslodavaca, u svom radu bavi se rešavanjem socijalno-ekonomskih problema. Socijalno-ekonomski savjet je na svojoj prvoj ovogodišnjoj sednici za predsedavajućeg u 2020. imenovao Suzanu Ilić, inače načelnicu za privredu, članicu savjeta ispred lokalne samouprave, a Vladimira Ćulaju ispred Unije poslodavaca Srbije, poslodavaca Stare Pazove, za njenog zamenika. Socijalno-ekonomski savjet broji 9 članova i osnovan je pre 7 godina sa ciljem zajedničkog rešavanja socijalno-ekonomskih pitanja.
Obaveštavaju se potrošači električne energije da će se sutra, 16. januara, zbog najavljenih radova na elektromreži u Staroj Pazovi, vršiti isključenja struje i to po planiranom rasporedu. Dakle, sutra od 9 do 11.30 u naselju Stara Pazova biće prekida u napajanju električnom energijom u ulicama Aleksandra Stojanovića, Koste Nađa, Nikole Momčilovića od ulice Hjezdoslavove do ulice 21. oktobar, Braće Babin i ulica Hjezdoslavova od ulice Braće Babin do broja 72 i 69. U slučaju loših vremenskih prilika, najavljeni radovi će se odložiti. Sada već tradicionalno bogojavljansko plivanje za časni krst održat će se po šesti put na plaži Venecije u Starim Banovcima u nedelju 19. januara ove godine. Okupljanje vernika predviđeno je za 11:30 ispred hrama u Starim Banovcima, gde će se u duhu vere i tradicije formirati svečana litija koja će plivače ispratiti do plaže. Ovom svečanom činu prethodiće liturgija u hramu Svetog Oca Nikolaja u Starim Banovcima sa početkom u 9:30, a u ostalim podunavskim hramovima sa početkom u 9:00. Kao i prethodnih godina, većinu prijavljenih plivača čine muškarci, ali ove godine takmičiće se i 5 devojaka. Organizatori manifestacije su hramovi u Starim i Novim Banovcima, zatim hramovi u Belegišu i Surduku, mesne zajednice Stari i Novi Banovci, zatim turistička organizacija opštine Stara Pazova i konjički klub Balta i Stari Banovaca, a sve pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Za bezbednost plivača brinuće članovi kluba ekstremnih sportova Pustolovi Stari Banovaca. Vaterpolo reprezentacija Srbije savladala je selekciju Rusije sa 13:9 u meču prvog kola evropskog prvenstva u Budimpešti. Izabranici Dejana Savića sutra igraju protiv Rumunije. Sutra ujutru očekuje nas slab mraz, magla i niska oblačnost koja će se ponegde zadržati duže tokom dana. Vetar slab do umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od -5 do 0, najviša dnevno od 1 do 7 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji.